S utrošnjom utakmicom košarkašice Spartaka završavaju sezonu 2016-2017. Godinu. U Subotičkoj hali sportova gostuje prvoplasirana ekipa Radivoja Koraća. Subotičanke, bez obzira na sutrašnji rezultat, prvenstvo će završiti na sredini tabele. Utakmica se igra u hali sportova od 16. časova. Ekipa Radivoja Koraća je apsolutni favorit, ali mi stvarno, evo, u protekle dve sezone nijednom se protiv ekipe Radivoja Koraća, što u Beogradu, što u Subotici, nismo, da kažem, ajde, oni su i šampioni, nešto osramotili, odigrali smo hrabro, odigrali smo čvrsto i to je onako baš delovalo, evo, i ove godine u Beogradu jako dobro. Naravno da, eto, iskoristio bih priliku i da čestitam ovim povodom 8. mart svim curama, devojkama, ženama. Trener devojaka Spartaka smatra da je ostvaren dobar rezultat. Od početka sezone ekipa se mučila da se sastavi tim, u toku sezone je bilo dosta i kadrovskih promjena, povrede igračica, ali je ispunjen cilj kluba što se tiče opstanka u ligi. Isticajem raznih nekih okolnosti ostali smo, kao što sam već i ranije govorio, bez Sanje Rozović u 7. ili 8. kolu, bez Slađe Radulović povreda kolena u 2. ili u 3. kolu, bez Nevene Jović zaposlenje u Novom Sadu. Evo sad je prošle nedelje Rada Vidović, naš najbolji igrač, otišla da odigra kup i play-off za Partizan. Tako da šta ćemo, moramo s tim što imamo, borimo se i eto, pružit ćemo i sutra priliku svim igračicama i ovim mlađim da pokažu šta znaju, da vidimo neki određeni napredak, da iskoristimo tu utakmicu. U okviru vanrednog 25. kola fudbalskog šampionata Srbije, fudbaleri Spartaka dočekuju sastav Napretka iz Kruševca. Utakmica se igra sutra 8. marta na gradskom stadionu od 14. časova. Posle poraza od Čukaričkog, domaći tim veruje da može u duelu sa Kruševljanima da ostvari povoljniji rezultat. Gosti iz Kruševca dolaze u Suboticu kako bi uzeli bodove, s obzirom da su na svom terenu poraženi od Niškog Radničkog. Sutra su na programu prvi mečevi četvrtfinala Kupa Srbije u rukometu. Ekipa Spartak Vojputa dočekuje Novosadsku Vojvodinu. Utakmica se igra u hali sportova od 19. časova. Nadamo se da će domaći rukometaši odigrati još jedan dobar meč i da rezultat neće izostati. Proteklog vikenda na Paliću je prikazan novi sportski program pod nazivom SOFA. Ovo je jedan novi sportski program koji se realizuje u Subotici uz pomoć Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, uz podršku Sportskog saveza Subotice i Rekreativnog centra Ekonomskog fakulteta u Subotici. Radi se o besplatnim sportskim aktivnostima koje će sprovoditi SOFA i Sportski savez grada Subotice, koji će zajednički organizovati i obezbediti mladima da se bave sportom. Mlade klizačice klizačkog kluba Spartak iza sebe imaju još jedan uspešan vikend. Anita Kovač osvojila je bronzanu medalju u kategoriji interpretacija B na državnom nivou, dok je na nivou Vojvodine osvojila prvo mesto. Takmičenje je bilo održano u Novom Sadu. Na istom takmičenju nastupala je i Leona Rogić, koja je prvakinja Vojvodine, ali ovoga puta u juniorskoj kategoriji. Leoni je ovo takmičenje ujedno bila posebna provera pred svetsko juniorsko prvenstvo, koje će sredinom meseca biti održano u Kini.